Aneli Ahmić i Marko Janjušević Janjuš pomirili su se pre nekoliko dana. Na jednoj Instagram stranici koja prati dešavanja u eliti, pojavio se snimak u kome Aneli trlja svoju intimnu zonu, dok Janjuš sedi na krevetu pored nje. Masne joj je kosa danima, ona bi da se opere dole. Stoji u opisu videa u kome na društvenoj mreži prozivaju Janjuša u lepšu polovinu. Inače, mnogi su se zgrozili što se reality par uopšte pomirio, jer je Janjuš bio isključiv da do pomirenja neće doći. Zbog toga ga neki nazivaju najvećim folirantom svih sezona.